Crna Gora ne može da se promijeni ni na konceptu kriminalne države, ni na konceptu nacionalističke države, ni na konceptu populističke države. Mi želimo da damo šansu građanima, mi želimo da dajemo šansu struci, mi želimo da ljudi koji imaju nešto da kažu, nešto da predlože, koji imaju neku novu ideju, da budu tu. Mi želimo da budemo sa njima. Mi nismo militantna partija, mi smo partija koja se zalaže za otvorene liste. Mi vjerujemo da ljudi treba da glasaju za ljude, a ne za partije. Mi smo partija koja je spremna uvijek nekome ko ima bolji predlog da kaže svaka čast. Mi smo spremni da damo svoja mjesta ljudima koji su stručni, koji mogu da doprinesu nešto u Crnoj Gori. I Crna Gora će se promijeniti prije ili kasnije na našoj platformi. Da li će Crnoj Gori trebati godinu dana, 2, 5 ili 20 godina, ali će se promijeniti na ovoj platformi.